Vojska Srbije od poznate francuske kompanije Thales kupila je 22 radara koji posjeduju veliki, srednji i mali domet. Jedan od njih, radar GM200, postavljen je na vozilo 8x8, posjeduje visoku prohodnost i predstavlja taktički radar koji pomaže u ostvarenju velikog broja ciljeva. Ovaj radar posjeduje izuzetnu snagu, a njegovo vreme za prevođenje iz marševskog u borbeni položaj je svega 15 minuta. Drugi radar, kupljen od francuske kompanije, posjeduje još veću snagu te se smatra moćnijim i ozbiljnijim. U pitanju je GM400. U pitanju je radar koji posjeduje mogućnost samostalnog rada, a pored toga može biti uvezen u sistem kao mreža za odbranu čitave teritorije. Njegov domet u daljinu iznosi čak 515 km, dok je domet visine 30 km. Treći radar posjeduje najmanji domet, a u pitanju je GS40. Njegov maksimalni domet zavisi od režima rada, a maksimalna visina je svega 10 km. Zahvaljujući ovoj nabavci, država je uspjela da pokrije širok spektar ciljeva u vazdušnom prostoru.